Dobroveče, gledate Finansijski dnevnik za utorak 15. januar. Tokom evropskog trgovanja evro je pao u odnosu na američki dolar, nakon što je objavljen izveštaj po kome se rast nemačke ekonomije u četvrtom kvartalu smanjio sa prošlogodišnjih 3 na 0,7%. Ipak evro se i dalje drži prilično visoko, oko 1,3330, podržan optimizmom da je najgori deo krize prošao. I britanska funta je pala u odnosu na dolar. Zvanični podaci koji su danas objavljeni pokazali su da je inflacija potrošačkih cena tokom decembra ostala nepromenjena na 2,7%, kako se i očekivalo. Kompozitni indeks japanskih akcije Nikkei 225 je nakon dostizanja najvišeg nivoa u poslednjih 32 meseca ušao u manju korekciju. Nakon najave guvernera Banke Japana da će centralna banka sprovesti veliko monetarno popuštanje tokom azijskog trgovanja, Nikkei 225 je porastao na 10.985, da bi se na početku američkog trgovanja ovaj indeks spustio na 10.800. Evropske akcije se nisu mnogo menjale tokom evropskog trgovanja, kako je Španija održala uspešnu aukciju državnih obveznica. Vest da je rast nemačke privrede tokom 2012. bio manje od prognoziranog uticala je da DAX 30 zaustavi rast i već pred kraj evropskog trgovanja padne na 7.650. Američke akcije su pale, signalizirajući dalji negativni trend Standard & Poor's 500 indeksa. Zabrinuto zbog razgovora oko podizanja gornjeg nivoa duga u Sjedinjenim Američkim Državama prevladala je nad optimizmom izazvanog korporativnim zaradama. Cena zlata nastavila je da se kreće blizu najvišeg nivoa u poslednje 2 nedelje. Jučerašnji govor predsjednika federalnih rezervi, koji je signalizirao mogućnost nastavka dalje kvantitativnog popuštanja, podržao je rast cene ovog plemenitog metala. Cena sirove nafte i dalje se kreće blizu najvišeg nivoa u poslednjih 4 meseca. Niske temperature koje su povećale tražnju za grejnim gorivom, kao i iščekivanje ekonomskih rezultata koji će danas popodne biti objavljeni u SAD-u, pozitivno utiču na cenu sirove nafte. Cena pšenice i dalje nastavlja da raste već 3. dan za redom. Ovo je najduži period rasta još od novembra, kako je hladno vreme u Sjedinjenim Američkim Državama povećalo zabrinutost oko globalne ponude, koja je već smanjena većom potrošnjom hrane. Akcije Cisco Systems, najvećeg proizvođača opreme za kompjuterske mreže, porasle su za 2,4% na $20,97 po akciji. Prema jučerašnjem izveštaju, ovu kompaniju očekuje stabilan rast od 3,61% u periodu 2012-2016, što je uticalo na rast akcija. Tokom sutrašnjeg dana očekuju nas izveštaje o inflaciji u zoni evra i Sjedinjenim Američkim Državama, industrijska proizvodnja u SAD-u, kao i zalihe sirove nafte. Podaci predstavljeni u emisiji pokazatelj su kretanja stanja akcije do trenutka produkcije emisije i ni u kom slučaju se ne mogu smatrati prognozom budućih dešavanja.